أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بردانوست استرپljivost. Šta kaže Allah Đalešanuhu? Allah Đalešanuhu kaže u suri Al-An'am 162. ajet. Reci, klanjanje moje i obredi moji i život moj i smrt moja doista su posvećeni Allahu, gospodaru svjetova. Šta znači Islam? Vjera koju je Allah Đalešanuhu objavljivao od Adema a.s. do Muhammeda a.s. naziva se Islamom. Islam znači potpunu predanost, povinovanost i poniznost Allahu Đalešanuhu bez imalo suprotstavljanja i odupiranja, a koja se izražava kroz vjerovanje, izvršavanje islamskih dužnosti i lijepo ponašanje. Koji je prvenstveni cilj Islama? Prvenstveni cilj Islama je da odvrati ljude od robovanja stvorenjima, žudnjama i strastima i usmjeri ih prema robovanju, pokornosti i predanosti isključivo uzvišenom Allahu, sve dok se u srcu muslimana ne nastani i ustabili ljubav prema njemu. Kada su sve naše aktivnosti i čitav život u predanosti Allahu Đalešanuhu? Sve naše aktivnosti i čitav život su u predanosti Allahu Đalešanuhu ako su u skladu s Božijim zakonom, ako je naše srce ispunjeno bogobojaznošću i ako je naš krajnji cilj postići Allahovo zadovoljstvo. Da li se musliman, odnosno muslimanka, duhovno približavaju Allahu Đalešanuhu samo kroz klanjanje namaza? Musliman se duhovno ne približava Allahu Đalešanuhu samo kroz svoj namaz, nego i kroz svoje svakodnevne aktivnosti. To može postići samo ako je ustrajan i strpljiv. Šta je strpljivost? Strpljivost je oružje za muslimana, muslimanku. Za koju borbu? Strpljivost je dostojanstveno i hrabro podnošenje životnih neprijatnosti i neugodnosti i nepadanje u strah i nemir prilikom nesreća i nezgoda. Strpljivost je oružje muslimana kojim vodi borbu kroz život i životna iskušenja. Kako je poslanik Muhammed a.s. odgovorio na pitanje o tome koji će ljudi biti najviše iskušavani u svojim životima? Na pitanje koji ljudi će biti najviše iskušavani, Muhammed a.s. je odgovorio: Allahovi poslanici, zatim najbolji, pa bolji. Ljudi će biti dovođeni u iskušenje prema stepenu svoje vjere, pa čija vjera bude čvršća, više će imati iskušenja, a čija vjera bude slabija, manje će imati iskušenja. Čovjeka će pogađati nevolje, čak i onda kada bude po zemlji hodio potpuno bez grijeha. Postoje tri vrste strpljivosti. Koja je prva? Prva je strpljivost u pokornosti. To je ustrajnost čovjeka u činjenju dobrih djela, izvršavanju ibadeta. Ova vrsta strpljivosti zahtijeva ispravan ihlas, iskrenost Allahu Đalešanuhu nijetu, odluci koja eliminira licemjerstvo. Koja je druga vrsta strpljivosti? Druga vrsta strpljivosti je strpljivost u iskušenju. Podrazumijeva strpljivo podnošenje svega onoga što je uzvišeni Allah odredio i propisao čovjeku. Koja je treća vrsta strpljivosti? To je strpljivost u odnosu s ljudima. Ova vrsta strpljivosti podrazumijeva stamenitost pri podnošenju uvreda od ljudi i njihovih ružnih postupaka. Muhammed a.s. je rekao:
Vjernik koji se druži s ljudima i strpljivo podnosi njihove uvrede, ima veću nagradu od vjernika koji se ne druži s njima i ne podnosi njihove uvrede i neprijatnosti. Šta kaže naš poslanik Muhammed alejhi selam o stanju vjernika u svakoj situaciji? Poslanik alejhi selam je rekao: čudno je stanje mu'mina vjernika. Sve što mu se desi dobro mu je, i to samo mu'minu, nikom drugom. Ako ga zadesi sreća, blagostanje, zahvali se i bude mu dobro. Ako ga zadesi nesreća, strpi se pa mu opet bude dobro. Koje su odlike strpljivosti? Koje tri radosti očekuju one koji su strpljivi u nevoljama? Allah Đelešanu je strpljive u Kur'anu obavijestio o tri radosti koje ih očekuju zbog njihove strpljivosti u nedaćama, a to su: bit će im oprošteno, Allah će im se smilovati i sigurno su na pravom putu. Zapamti, kada vidiš na šta si slab u smislu gubljenja strpljenja, pokušaj svoje granice pomjeriti i biti strpljiviji, jer ćeš zato biti nagrađen. Ponovimo kroz pitanja. Šta kaže Allah Đelešanuhu? Šta znači Islam? Koji je prvenstveni cilj Islama? Kada su sve naše aktivnosti čitav život u predanosti Allahu Đelešanuhu? Da li se muslimanka duhovno približavaju Allahu Đelešanuhu samo kroz klanjanje namaza? Šta je strpljivost? Strpljivost je oružje za muslimana, muslimanku, za koju borbu? Kako je poslanik Muhammed a.s. odgovorio na pitanje o tome koji će ljudi biti najviše iskušavani u svojim životima? Postoje tri vrste strpljivosti. Koja je prva? Koja je druga vrsta strpljivosti? Koja je treća vrsta strpljivosti? Šta kaže naš poslanik Muhammed a.s. o stanju vjernika u svakoj situaciji? Koje su odlike strpljivosti? Koje tri radosti očekuju one koji su strpljivi u nevoljama? Izaberi zadatak. Opiši jednu životnu situaciju kada si iskazao posebnu predanost Allahu Đelešanuhu. Ili sjeti se jedne životne situacije koja je od tebe zahtijevala veliku strpljivost, podijeli je sa svojim kolegama. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu.